Niški teatar u novu sezonu ulazi sa bogato osmišljenim repertoarom i velikim brojem najavljenih premijernih komada. Prva premijera u ovoj sezoni najavljena je za 1. novembar. Noćna frajla u režiji Branislava Mićunovića. Svojevrsni omaž jednom od najznačajnijih dramskih pisaca sa ovih prostora Aleksandra Popovića. Koprodukcija sa Narodnom pozorištem Pirot, predstava Barbelo, tekst Biljane Srbljanović u režiji Stevana Bodrožeg, uveliko se priprema takođe. Premijera je zakazana za 16. novembar u Pirotu, odmah zatim bit će u Nišu i nadamo se da će imati pun život. Ono što nas očekuje jeste konačni dogovor na temu koprodukcije na predstavi Narodna drama po tekstu Olge Dimitrijević. Radovi na izgradnji male scene uskoro bi trebalo da počnu. Tender je završen, ima dva ponuđača, ono što sada Kancelarija za javno ulaganja prolazi, to su te neke obavezne procedure, opet zakonske, provera računa, provera ponuda, razgovor sa ponuđačima, komisija koja to verifikuje ili ne verifikuje, ali ono što jeste sasvim izvesno da smo na domak početaka izgradnje male scene i nadamo se da će vrlo brzo krenuti prašina i neka bušenje oko pozorišta, te ćemo tako znati da je sve u najboljem redu. Start sezone u Niškom teatru obeležilo je treće izdanje pozorišnog festivala Teatar na raskršću uz učešće brojnih pozorišta iz zemlje i regiona.